Uskoro se navršava 2 godine od početka rata u Ukrajini, a najžustrije borbe trenutno se vode oko grada Avdejevka. Ruske trupe su navodno utorak uveče presekle glavni asfaltni put koji vodi ka ovom gradu. Time su ruske 2. i 41. kombinovane armije uspjele da preseku jedno od 3 glavne linije snabdevanja koje koristi ukrajinski garnizon u Avdejevki, koji se nalazi 10 km severno od Donjecka. Problem za Ukrajince je to što su ostale 2 linije snabdevanja neasfaltirane staze koje su oštećene granatama, blatnjave i izložene ruskoj vatri sa severa i juga. Drugim rečima, izuzetno su ranjive. Analitičari smatruju da bi to mogao da bude odlučujući faktor u ovoj borbi koja traje već 4 meseca. Ukrajinski garnizon u Avdejevki, u kome je godinama stacionirana već umorna 110. mehanizowana brigada, već duži period vapi za novim trupama i oružjem. Analitičari upozoravaju da su već vidljive promjene u ukrajinskoj strategiji, posebno nakon što je predsjednik Volodimir Zelenski prošle nedelje smijenio popularnog i harizmatičnog glavnokomandujućeg Valerija Zalužnog sa nepopularnim bivšim šefom kopnenih oružanih snaga Aleksandrom Sirskim. Zalužni je godinama poznat po tome da prihvata mobilnu odbranu kako bi broj ukrajinskih žrtava sveo na minimum. Sa druge strane, njegov naslednik poznat je po tome da vodi tvrdoglave i statične borbe, kome žrtve nisu u prvom fokusu. Zbog toga neki veruju da je smenom u rukovodstvu Zelenski želeo da pokaže da je promenio taktiku i da je spreman da se bori za Avdejevku čak iako je ulog visok. U međuvremenu u Avdejevku je stigla ukrajinska najelitnija 3. jurišna brigada, sačinjena od 2000 boraca koji su do nedavno bili u Kramatorsku na poligonu. 3. jurišna brigada je možda jedina velika ukrajinska mehanizowana formacija koja je bila u rezervi na istoku. Stoga analitičari smatraju da je njihovo premještanje u Avdejevku u najmanju ruku rizično. Sve ide po planu, saopštilo je Ukrajinsko ministarstvo odbrane u objavi na društvenim mrežama u ponedeljak. Međutim, 3. brigada sa svojim oklopnim transporterima holandske proizvodnje, borbenim vozilima M2 američke proizvodnje i oklopnim kamionima Max Pro i za sada solidnim zalihama minobacačkih raketa i dronova možda neće tako jednostavno uspjeti da zauzme pozicije u istim bunkerima i rovovima koje je koristila 110. brigada. Za to vrijeme, ruska vojska nastavlja da iz 2 pravca zauzima položaj ka centru grada. Analitičari smatruju da bi 3. brigada mogla da započne odbranu grada zauzimanjem položaja unutar napuštene fabrike u industrijskoj zoni na severozapadu grada i da svoju liniju odbrane razvija od severa ka jugu. Ukoliko se odluči za takav pristup, to bi značilo da će morati da odustanu od istočnog dela grada, ali bi na taj način mogli da obnove liniju snabdevanja. Još jedan problem je tvrđava u kompleksu Zenit, koja se nalazi nekoliko kilometara od Avdejevke. Isti asfaltirani put koji su Rusi gađali u utorak vodi ka ovom utvrđenju. Snabdevanje tog kompleksa sada će biti mnogo teže i opasnije. Ako Ukrajinci predaju istočnu Avdejevku, da li to znači da će predati i Zenit, jedno od najimpozantnijih utvrđenja u istočnoj Ukrajini? Ostaje nam da vidimo. Zato ostanite s nama, pritisnite dugme subscribe i pratimo zajedno dešavanja.